Dobro poznajete prošlost i sadašnjost Bosne i Hercegovine. Kako vidite sadašnjost i budućnost zemlje? Problem s Bosnom i Hercegovinom je da se već neko vrijeme nalazi zaglavljena i ne pomjera se naprijed, posebno u pogledu reformski, primicanju Europskoj uniji. Pitam se koliko će vremena uzeti dok Bosna i Hercegovina dostigne kandidatski status, a mislim da će proći godine do tog trenutka. Imate primjer Albanije koja je, pored provedenih brojnih reformi, koje su označene veoma uspješnim, i dalje, i pored pohvala, nije dostigla uslove koje je Evropska unija i koji su pomirani do unedogled. Nećete dobiti pozivnicu u Evropsku uniju sve dok to ne ispunite. I u slučaju Bosne i Hercegovine je tako, jer ste zaglavljeni u vremenu i prostoru. Previše ste fokusirani na etnonacionalne, entitete specijalnih interesa. Bosna i Hercegovina je samu sebe uvalila u rupu koju je sama iskopala i sad se ne može izvući iz nje. Presuda u slučaju Karadžić će se desiti krajem ovog mjeseca. Kako će ova presuda utjecati na budućnost Bosne i Hercegovine? Mislim da je veoma važno da će neko ko je bio na najvišoj poziciji, ko je optužen za pokušaj genocida nad bošnjačkom populacijom, biti osuđen i zatvoren za ratne zločine. Milošević je nažalost umro u zatvoru, zato u njegovom slučaju pravda nije postignuta. Nešto se mora dogoditi u slučaju Karadžić. Mislim da je ovo veoma važan simbol za međunarodnu zajednicu, da iako nisu mogli spriječiti da se desi, onda da mogu osuditi nekog za genocid, ili barem za pokušaj genocida. Mislim da je važno da on bude osuđen i da bude stavljen iza rešetaka za ostatak njegova života. U proteklim mjesecima smo vidjeli barem verbalne sukobe na relaciji Hrvatska-Srbija, Srbija-Bosna i Hercegovina, a tu je i ona vojna komponenta. Kako gledate na to i kakvi će efekti biti na Balkan? Da, ovi međudržavni sukobi se nastavljaju. Ipak ne vidim mogućnost da se oni pretvore u ono čemu smo svjedočili 90-im. To nije u interesu nijedne od zemalja, jer bi to uništilo njihov progres, ekonomski razvoj i međunarodne odnose. Hrvatska je danas dijelom Evropske unije, ali i dio NATO-a. Zato bi svaki sukob s Hrvatskom uključio i sukob sa NATO-om. Ne mislim da bi jedna zemlja željela pokrenuti rat tamo. Problem se ipak nalazi u Bosni i Hercegovini, i to na unutrašnjem planu. Frustracija ljudi koji žive u BiH može biti manipulirana u tom smjeru da se pokrene oružane borbe ili nasilje u zemlji. To je ono što me brine. Ne brine me mogućnost međudržavnih ratova koliko me brine mogućnost unutrašnjeg sukoba, koji bi kasnije uključio i neke vanjske sile. Upravo ste spomenuli frustracije. Predsjednik RS-a Milorad Dodik stalno prijeti referendumima, bilo sudskim, bilo onom o odcjepljenju. Mislite li da bi se oni mogli desiti u budućnosti? Da, mislim da bi takvi potezi mogli izazvati reakciju s druge strane. Znate, legitimnost RS-a nije priznata od velikog broja Bošnjaka, posebno onih čije su porodice stradale u istočnim dijelovima zemlje. Zato mislim da bi njegove prijetnje referendumom ili njegovo održavanje mogli prouzročiti tenzije i nasilje, pa čak i rat u punom smislu te riječi unutar zemlje. Igranje sa referendumima i državnošću je prema mom mišljenju veoma opasno. U isto vrijeme na sceni imamo i Rusiju koja preko Vučića i Dodika pokušava izvršiti utjecaj na Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Balkan. Mislite li da bi oni mogli igrati važnu ulogu u dešavanjima? Oni već igraju ulogu. Njihova glavna namjera je da zaustave napredovanje ovog regiona prema zapadu. To je slično onome što rade sa Ukrajinom, jer to znači da ako postanu dijelom Evropske unije, onda i postaju i dijelom NATO-a. To bi onda spriječilo Putina da vrši utjecaj na te zemlje, bilo da je to politički, ekonomski ili bilo kakav drugi vid utjecaja. On se danas igra s potencijalnim konfliktima, igra se sa srpskim nezadovoljstvom i ljutnjom prema NATO-u, igra se sa korupcijom i podmićuje političare, igra se s njima i preko kosovskog pitanja koje je veoma važno za Beograd. Sada također igra i sa Makedonijom. Makedonija je, kako znamo, sada zaglavljena zbog grčkog veta. On se igra sa svim što mu dođe do ruke. U slučaju Bosne i Hercegovine smo vidjeli da se igra sa pitanjem RS-a. Putin želi da srpsko stanovništvo bude produžena ruka ruskih vlasti na Balkanu. Da su Srbi dovoljno pametni, posebno oni u Beogradu, oni nikada ne bi dozvolili da budu korišteni i manipulirani na taj način od strane Moskve. Ali kao što znamo, srpski lideri nekada nemaju dovoljno mudrosti. Evropska unija se nalazi u velikim problemima. Na jednoj strani imamo Brexit, na drugoj je migrantska kriza. Kako će se to odraziti na balkanski region? Ako uistinu i bude Brexita, to ćemo znati u junu za nekoliko mjeseci. Onda bi se moglo desiti da još neke zemlje budu tražile povlastice kakve je tražila Britanija ili da održe svoje referendume o odcjepljenju od Evropske unije, ako ga možemo tako nazvati. To bi također moglo izazvati unutrašnje probleme u pojedinim zemljama. Naprimjer, imate Škotsku koja je izrazito proeuropska, što bi moglo pokrenuti novu kampanju za nezavisnost Škotske.
Sve će to imati velikog utjecaja na Balkan, posebno zbog straha koji imaju neke zemlje članice Europske unije, kada je u pitanju migrantska kriza. Migranti dolaze ne samo s Bliskog istoka, nego i iz balkanskih zemalja. Ne zaboravite da je 1/3 migranata koji su došli u Njemačku i Austriju došli iz balkanske i istočnoevropske regije. To znači da će Europa postati mnogo više okrenuta unutrašnjim stvarima, a manje otvorena za proširenje, manje otvorena za izbjeglice i više pažljivija o tome ko može ući unutra. Možda će i Schengen biti napušten. Balkanski mediji, posebno oni u Hrvatskoj, nedavno su prenijeli jedan vaš članak u kojem ste iznijeli predviđanje za 2016. godinu. Kakvo je stanje sada nakon gotovo prvog kvartala ove godine? Sve ono što sam govorio, a posebno u oblasti regionalnih konflikta, se ostvarilo. Posebno kada govorimo o Bliskom istoku, Siriji, Iraku, rat sa takozvanom islamskom državom, nakon ruskog uključenja je eskalirao. Međutim, sada imamo i nove elemente koje nismo ranije mogli predskazati. Naprimjer, rusko-turski sukob, koji je veoma opasan za cijeli region i nastavlja se širiti. Ukrajinska kriza još od rješenja. Rusija postaje sve uticajna u crnomorskom regionu. Migranti se i dalje nalaze na grčko-makedonskoj granici i to može uzrokovati novu nestabilnost u regionu, te bi moglo ponovo uvesti Sjedinjene Američke Države u cijelu priču, možda čak i u vojnom smislu. Kad već spominjemo SAD, znamo da će SAD u novembru dobiti novog predsjednika. Donald Trump nema pojma gdje se Balkan nalazi. Gospođa Clinton ima određena znanja, može li to imati utjecaja i igrati neku ulogu na Balkanu u narednim godinama, bez obzira ko će pobijediti? Da, naravno. Veoma je teško predvidjeti da li će Trump biti republikanski kandidat nakon superutorka. To ćemo znati za neke 2 sedmice kada će većina delegata odlučiti o tome. Iako ne možemo predvidjeti ko će biti republikanski kandidat, ono što je sigurno da na republikanskoj strani nemamo baš mnogo iskustva među kandidatima kada je u pitanju vanjska politika. Pored Trumpa, ni Rubio ni ostali nemaju baš nikakvog iskustva. Kao što vam je poznato, na demokratskoj strani Clinton je vjerovatno najiskusnija u vanjskoj politici. Bila je državna sekretarka, bila je prva dama tokom gotovo cijele balkanske krize i bila je aktivna u to vrijeme u svog muža Billa Clintona. Zna probleme, zna ljude. Njena bi politika vjerovatno bila mnogo otvorenija i mnogo sličnija onoj koju je vodio njen muž, nego što bi bila ona republikanaca.